sveta Marta. Danas slavimo svetu Martu, sestru Marije Magdalene i Lazara. Rođena je u Betaniji nedaleko od Jeruzalema, a otac i majka brzo su im preminuli. Marta je bila brižna domaćica kuće u Betaniji u kojoj je Isus rado dolazio. Njezina sestra Marija Magdalena bila je veoma lijepa i bogata. Tražeći pravu ljubav, često je mijenjala ljubavnike. Sveta Marta i brat Lazar mnogo su trpjeli zbog njenog grešnog života i mnogo molili za njeno obraćenje. Kad se Marija Magdalena obratila i počela svojim životom slijediti Isusa, to je Martu i Lazara neizmjerno radovalo. U Evanđelju svetog Luke o Marti piše ovako. Dok su oni tako putovali, uđe on u jedno selo. Žena neka imenom Marta primi ga u kuću. Imala je sestru koja se zvala Marija. Ona sjede do nogu gospodinovih i slušaše riječ njegovu. A Marta bijaše sva zauzeta posluživanjem, pa pristupi i reče. Gospodine, zar ne mariš što me sestra samu ostavila posluživati? Reci joj dakle da mi pomogne. Odgovorio je gospodin. Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je uistinu izabrala bolji dio, kojoj se neće oduzeti. Isus time nikako nije želio zanijekati vrijednost svakodnevnih kućanskih poslova kojima se tolike žene bave, već je samo htio uspostaviti stanoviti poredak vrijednosti. Prije svega treba tražiti kraljevstvo nebesko i pobrinuti se za potrebe duha. U svjetlu toga traganja i sve ostalo dobiva smisao. Martu u evanđelju susrećemo kad umire njezin brat Lazar. Znajući da se Isus približava Betaniji kako bi se oprostio od svog preminulog prijatelja, trči mu u susret. Dolazi Isusu i govori mu, da si ti bio ovdje, brat moj ne bi umro. No znadem da će te Bog i sada uslišiti u svemu što ga zaišteš. Koliko god zauzeta i poduzetna Marta bila, vjere joj nije nedostajalo. I upravo je ta njezina jednostavna, ali nepokolebljiva vjera navela Isusa da učini čudo. Lazar je bio vraćen u život. Prema predaji, bila je jedna od prvih misionarki na području Južne Galije, odnosno današnjeg Marseja u Francuskoj. Preminula je oko 80. godine. Ime Marta potiče iz aramejskog i znači gospodarica. Sveta Marta, zaštitnica je domaćica.